الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أستعيذ بالله إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا Neka je hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam donosimo na poslanika Islama, Muhammeda sallallahu aleyhi ve sellem. U ovom odabranom danu, mjestu i mjesecu, svjedočimo da nema drugih božanstava sem jednog Allaha dželle šanuhu. I da je posljednji Allahov miljenik i pejgamber, Hatemul Enbija i Val Murselin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allaha molim da učini da živimo sa šehadetom, da umremo sa šehadetom i da nas proživi sa šehadetom. Allaha molim da se u današnjem danu smiluje našim najmilijima, koji su promijenili način života. Olakša im boravak u kaburu i obraduje ih našom današnjom dovom i sve nas sastavi u džennetu. Neka je hvala Allahu, milostivom gospodaru koji postom mjeseca Ramazana počasti Ummet Muhammeda alejhi salatu ve selam nad svim ostalim ummetima. Hvala njemu uzvišenom što postačima iz ummeta Muhammeda alejhi salatu ve selam obeća posebnu nagradu i za njih pripremi posebna vrata u džennetu. Babu Rejan, vrata na koja će moći uići samo postači i bit će pošteđeni oni koji uđu na Babu Rejan na sudnjeme danu od džehenemske patnje. Hvala ti uzvišeni Allahu što nam darova Ramazan kao priliku da naše duše očistimo,
da se tebi približimo, tvoju milost i oprost zaslužimo, a svoje stanje popravimo. Hvala tebi, gospodaru, što nas počasti bereketom kadarske noći, da se u njoj grijeha oslobodimo i spas dobijamo, koji poučeni sunnetom tvog miljenika svi aktivno kroz pojačane ibadete tražimo u neparnim noćima zadnje trećine mjeseca Ramazana. Poštovana braćo, Ramazan se bliži kraju. Odbrojavamo njegove posljednje dani i noći. Danas se nalazimo u 23. dan najodabranijeg mjeseca, najvrijednijeg u godini. I ostalo nam je još 6 aktivnih dana mjeseca Ramazana. Ostalo je još današnja džuma u Ramazanu, a već u današnji dan bit ćemo u prvi dan ramazanskog bajrama. Odbrojavamo i dane i noći, i sahate i trenutke. Vjerujem da ovaj narod na pravilan način razumijeva ljepote i veličinu onoga što nam je Allah dragi poslao. Posljednja trećina mjeseca Ramazana i u njoj tražimo najodabraniju noć, i to svaku noć, sa vjerom i ubjeđenjem da ćemo zadobiti bereket kadarske noći. Noći kada se spušta na najniže nebo i melek Džebrail, hatta matle il fedr, i to sve do zore. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, bi posebnu pažnju posvećivao u mjesecu Ramazanu ovim posljednjim danima. Jedna od prenosi se da je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kao jedno od 5 počasti u Ramazanu za iskrene članove svog ummeta naveo da im se opraštaju grijesi zadnju noć Ramazana. A neko od ashaba upita, je li to noć kadra, o Allahov miljeniče? Ne, odgovori on. Jer radnik prima punu nagradu tek onda kada u potpunosti završi posao. Činjenica da se pred nama nalazi kadarska noć, to jest noć objave Kur'ana. Inna anzalnahu fi lejletil kadr, fi lejletin mubareke. Treba postaći svakog od nas da se zapitamo kakav je naš odnos prema Kur'anu. Koliko učimo i na koji način razumijevamo kur'anske poruke. Koliko poznajemo propise Kur'ana i koliko istinski slijedimo kur'anske upute. Zalikel kitabu la rejb fihi huden lil muttaqin. To je knjiga u koju nema nikakve sumnje, jer je uputa za one koji imaju svijesti. Da li po Kur'anu živimo? Je li nam ona glavni putokaz i vodila na dunjaluku? Da li sreću i uspjeh na dunjaluku tražimo na način kako nas je Allah uzvišeni Kur'anom uputio, ili to pokušavamo učiniti na svojstven način? Kur'anska uputa, braćo, nema alternativu, jer svi dunjalučki putokazi mimo Kur'ana put su u nesreću i mučan život. Popravimo naš odnos prema Allahovoj knjizi, pa će Kur'an
napraviti naše individualno stanje, popraviti naše individualno stanje i donijeti sreću nama i našim porodicama. Allah u Kur'anu kaže: وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَئِشَةً دَنْكَا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامِةِ أَعْمَا. قال: رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَا وَقَدْ كُنْتُ بَسِيرًا. قال: كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمُ تُنْسَا. Ko okrene glavu od Kur'ana, njegov život će biti težak i mukotrpan, a bit će proživljen kao slijepac. Pa će čovjek reći: a što me gospodaru moj proživi da ne vidim kao slijepca, a vid sam imao? Pa će mu biti rečeno: zato jer si ti slijepo se ophodio prema Kur'anu, bio si zaboravio na Kur'an i zato si danas zaboravljen. U drugom ajetu Allah poručuje: inne hadhal Kur'ane jehdi lilleti hiye aqvam. Ovaj Kur'an vodi jedinom ispravnom putu. Poštovana braćo, postači, dragi vjernici, pred nama je još 6 odlučujućih dana Ramazana koji će odrediti kakav će biti ovaj naš Ramazan. Ali isto Ramazan i naš odnos prema njemu odlučuje i kakva će naša biti naredna godina. U ovim danima ćemo našim postupcima i ibadetima presudno uticati hoće li naša nagrada biti potpuna, a grijesi oprošteni. Hoće li se naš post čist prema Allahu uzdići ili će na njemu ostati fleke koje će spriječiti njegovo uzdizanje prema uzvišenom? Jer je on, Allah, čist i ne prima ništa drugo osim ono što je potpuno čisto. Ovo je dovoljan razlog da se svako od nas zabrine nad svojim ibadetima i razmisli šta će činiti u ovim danima i noćima. Hoće li nemaran biti, u gafletu ostati, ili će se dodatno potruditi, pa ih u pojačanom ibadetu, namazu, zikru, dovi i učenju Kur'ana i slušanju u njima svoj post, sadakatul fitr očistiti, a i metak zekijatom oplemeniti i zaštititi. Sadakatul fitr nije obična sadaka koju možemo po našoj proceni izdvojiti i kome hoćemo udijeliti. On je obavezna vađib, sadaka kojom čistimo naš post, od koje zavisi hoće li on biti potpuno čist ili će na njemu ostati mrlje i prljavštine od grijeha koje su naši jezici, oči, ruke, noge i misli tokom Ramazana nemarno činili. Prenosi se da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Ramazanski post lebdi između nebesa i zemlje i neće biti uzdignut Allahu dok se ne udijeli sadakatul fitr. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu kaže: poslanik alejhi salatu vesselam je naredio davanje sadakatul fitr svakom slobodnom muslimanu i robu, muškarcu i ženi, velikom i malom. Obveznik sadakatul fitra jeste svaka osoba koja ima dovoljno imetka da podmiri potrebe svoje porodice u danima Bajrama i pretekne joj onoliko imetka koliko je dovoljno da se izmiri sadakatul fitr. Ovu obavezu dužan je izvršiti staratelj porodice prije obavljanja Bajram namaza za sebe i sve svoje članove porodice koje izdržava, bez obzira na njihovu starosnu dob, a najispravniji i najsigurniji način da se ova obaveza izvrši jeste posredstvom naših džamija i imama. Oni su tu za sve vas, njihova su vrata uvijek otvorena
za svakoga da dođe i bez kucanja uiđe, da se lijepo osjeća i u džamiji i imanom napoji, da svoju porodicu i djecu prema njima usmjeri, da im se na pravi put ukaže i propisi vjere objasne. Poštovani vjernici, našim institucionalnim izdvajanjem zekijata i sadakatul vitr snažimo naše džemate, jačamo našu zajednicu i pokazujemo ozbiljnost, zrelost i svijest, ali i odgovornost prema našoj djeci i njihovoj budućnosti. Mi ne možemo napredovati bez jakih džemata i stabilne zajednice. Preduslov za jake džemate su dobri i učeni imami. Dobri imami stasavaju kroz naša obdaništa, školu Kur'ana i školuju se u našoj medresi i na Islamskom fakultetu. A sve ove ustanove, kao i mnoge druge, poput Centra za humanitarni rad Hajrat, funkcionišu i razvijaju se zahvaljujući našem zekijatu i sadakatul fitr. O njima vodi brigu Islamska zajednica i finansira ih iz Bejtul Mala. Ove ustanove su potrebne svima nama. One su donijele svjetlo i ljepotu u naše domove i džamije, u naše čaršije i gradove. Njihovo svjetlo, to jest svjetlo vjere, svako vidi i osjeća. Vjernici u njemu uživaju, a nekima ono smeta i rado bi da ga ugase. Međutim, u tome neće nikada, ako Bog da, uspjeti, jer je to Allahovo svjetlo, a On uzvišeni garantuje da će ono svijeti dok je svijeta i vijeka. Poručuje nam Allah u Kur'anu. Oni žele da ugase Allahovo svjetlo ustima svojim, Allah će učiniti da svjetla njegova uvijek bude, makar bilo krivo nevjernicima. Škola Kur'ana je poseban dragulj. Preko 10.000 vjernika naših džematlija, zahvaljujući školi Kur'ana, je naučilo da uči Kur'an. Nadat se je i da ga na pravilan način razumijevaju. 90. godina nismo imali ni jednog hafiza Kur'ana. Evo danas 27 hafiza Kur'ana položili pred komisijom, klanjaju teravije sa hatmom i nemamo potrebu dovoditi sa strane za mukabele i klanjanje teravija. I nekoliko desetina njih se priprema za polaganje pred komisijom. Dva kurra hafiza, jedan koji predvodi ovaj džemat i ovu džamiju, su ponos škole Kur'ana. Preko 1700 svakoga dana, odnosno redovno pohađa školu Kur'ana, i želimo danas, nakon džume namaza, seriju da postavimo za podršku i pomoć školi Kur'ana. Zato savjetujem sebi i svima vama da budete dio ovog velikog projekta. Poštovana braćo, nadamo se i molimo uzvišenog Allaha da budemo od onih kojima su dove uslišane. Namazi, post, zekjat i sadake primljeni, a nagrada za sva dobra djela koje smo činili mnogostruku veća, da smo našim pokajanjem, teubom i traženjem oprosta i istigfarom zaslužili oprost i Allahovu milost, da ćemo biti oslobođeni i zaštićeni kazne na ahiretu, te da ćemo biti od onih koje će Allah milostivi u džennetna vrata Rejan uvesti. Ne zaboravimo da se i nakon isteka Ramazana moramo nastaviti truditi da budemo dobri muslimani, kao što nas je Ramazan učio, da vjerujemo i dobra djela činimo, da iskreni budemo, da propisane namaze obavljamo, da članove porodice pomažemo, da sadaku dijelimo i druge obaveze izvršavamo, da ljude oko sebe poštujemo i uvažavamo, da ih našim jezikom i dijelima ne uznemiravamo, da se protiv nepravde i nasilja borimo, da međusobno, a posebno prema onima koji su u nevolji, solidarni budemo, da čast i dostojanstvo čuvamo,
da istinu govorimo i za nju se borimo, a da se laži čuvamo i njenim nosiocima suprotstavljamo. Gospodaru naš, podari nam snage da dok smo živi na putu Tvoje vjere ustrajemo i uspijemo. Smiluj nam se i podari svoju milost, pomoć kao što si se smilovao i pomogao Tvom miljeniku Muhammedu alejhi salatu vesselam i njegovim ashabima. Zbliži naša srca, ujedini naše safove, podari nam blagodat i snagu jedinstva, sačuvaj podjela i ojačaj našu zajednicu, zaštiti nas od svih onih koji nama i našoj vjeri ne žele dobro i učini da nam njihove spletke ne naude. Smiluj nam se da dočekamo još mnogo Ramazana i da bajramske dane provedemo u blagostanju sa članovima naših porodica. Učim dovu koju je poslanik alejhi salatu vesselam nam ostavio u emanet da je činimo posebno tražeći kadarsku noć. Allahumme inneke afuvun tuhibbul afe fafu anna. Gospodaru naš, ti si onaj koji prašta, voliš opraštanje, pa oprosti i nama. Amin ya rabbel alemin. Ela inne ahsena il kelami u eblegan nizam, kelamullahi il melik il aziz il allam, kema kala Allahu tebareke ve teala fi ahseni il kelam, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّ الدِّينَ عِندَ اللَّهِ الْإِسْلَامُ